Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Na licu mesta. Moje ime je Jelena Novaković, ove vesti su obeležile dan. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić danas obišao radove na mostu preko reke Save, deo projekta autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica. Gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić i predsjednik opštine Ruma Slađan Mančić istakli veliki značaj i benefite koje će doneti nova putna infrastruktura za obe lokalne samouprave. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike profesor dr. Zorana Mihajlović posetila Šabac i sa čelnim ljudima grada razgovarala o saradnji u oblasti rudarstva i energetike. Centar za stručno usavršavanje danas obeležio 8 godina postojanja Parka nauke. Na teritoriji Mačvanskog okruga, prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, potvrđeno 148 novoobolelih od COVID-19, u Šapcu 74. Poziv na vakcinaciju svim građanima. Uspešno završene šestonedeljne pripreme nacionalnog kajak tima u Turskoj. Kajakaši Zorke nastavljaju rad u svom klubu do izbornog takmičenja sredinom aprila. U Šapcu sutra pravo prolećno vreme, sunčano i toplo sa temperaturom do 19 stepeni. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić danas je obišao radove na mostu preko reke Save, deo projekta autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica. Po rečima predsjednika Vučića, radovi na izgradnji autoputa i mosta preko Save biće završeni pre roka, u oktobru 2023. godine. Obilazeći radove na izgradnji mosta preko Save kod Šapca, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u pratnji ministra građevinarstva Tomislava Momirovića i direktora Koridora Srbije Aleksandra Antića dobio je obećanje od izvođača radova da će autoput od Rume do Šapca biti završen do početka oktobra 2023. godine, a brza saobraćajnica od Šapca do Loznice do kraja oktobra 2024. Most je dužine preko oko 1,5 km. I ovo će biti drugi drumski most za Šapčane, tako da mislim da je od ogromnog značaja za celu Mačvu, za celu Kolubaru, za ceo Srem, za Beograd i za Južnu Bačku. Posebno hoću da se zahvalim Muratu i našim prijateljima iz Azvirta, jer smo napravili jedan previd ranije, dali smo preduge rokove za izgradnju, pa je trebalo Šabac-Loznica da se završi do kraja 2025. Dakle, do Loznice će brza saobraćajnica biti gotova do oktobra 2024. godine. Dakle, ja stvarno mislim da je to dobar rok za 3 godine i nešto. Ići ćete do Loznice samo autoputem i brzom saobraćajnicom. A što se tiče Ruma-Šabac dela, to ćemo da završimo i godinu dana ranije. Dakle, od Beograda do Šapca, od Novog Sada do duše, još neće biti Fruškogorski koridor završen, ali od Beograda do Šapca autoputem za manje od 2,5 godine, dakle. Za manje od 2,5 godine autoputem Beograd-Šabac za manje od 40 minuta. Time će industrijska zona u Šapcu postati bogatija za još kompanija na dobitku u jedno i druge opštine Mačvanskog okruga. Predsjednik Vučić istakao je da je posebno ponosan na izgradnju mosta na Savi, jer je ovaj objekat putne infrastrukture finansiran sredstvima iz budžeta Republike Srbije. Posebno želim sa ponosom da istaknem činjenicu da ovo finansiramo iz budžeta, da smo do sada već platili 40 miliona evra bez zaduživanja, bez bilo kakvih zajmova. Ja mislim da to govori o snazi Srbije danas i zato čestitam građanima Srbije što su imali poverenje u svoje rukovodstvo i što su podržavali promene i reforme koje smo donosili. Srbija ovako umrežena autoputevima i putevima biće potpuno drugačija zemlja i kao što vidite mi polako stvari dovodimo do kraja, do onoga što smo rekli kraj 2025. godine,
kada će Srbija u stvari biti neprepoznatljiva u odnosu na ono što je bila do pre samo neku godinu. Čitava saobraćajnica od Rume do Loznice imaće veliki značaj za razvoj privrede ovog dela Srbije. Inače, pravac Ruma-Šabac-Loznica u dužini 77 km će zajedno sa Fruškogorskim koridorom biti nova saobraćajnica od ukupno 122,4 km nove putne infrastrukture. Ovom događaju prisustvovali su i gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić i predsjednik opštine Ruma Slađan Mančić. Oni su u tom prilikom istakli veliki značaj i benefite koje će doneti nova putna infrastruktura za obe lokalne samouprave. Veliki dan za Šabac i Šapčane jer je predsjednik države došao da ovu ogromnu i decenijski san svih Šapčana, a veliku investiciju isprati, da vidi dokle je stiglo i pre svega da ubrza radove. Kao što ste čuli, predsjednik je rekao da do oktobra 2023. godine da će autoput Ruma-Šabac i most preko Save biti gotovi. To je veliki podstrek pre svega gradu Šapcu, jer kao što znate, velika severozapadna industrijska zona jeste velika, ali nema dovoljno kompanija, nema dovoljno radnih mesta, nema dovoljno kapitala koji je ulagan u prethodnom periodu da bi grad Šabac imao mnogo veći budžet od onog koji ima, da bi mogao da raste i razvija se onako kako mi je planirano. Čuli ste od predsjednika da će investicije u gradu Šapcu biti velike i nadam se, čuli ste od drugih predsjednika opština i gradonačelnika koji su povezani sa Šapcem da je predsjednik dolazio 5, 6 i 7 puta za otvaranje različitih i dolazak različitih investitora na njihovu teritoriju. Nažalost, mi smo imali samo jednu veliku kompaniju Yazaki u prethodnom periodu, ali i za tu kompaniju je predsjednik pokazao da mu je ravnomerni razvoj Srbije jako bitan i ta kompanija je došla i kad Srpska napredna stranka nije bila na vlasti. To govori o širini predsjednika i govori o tome da brine o svakom građaninu Republike Srbije. To je nešto što je bukvalno tu na pragu, ali to je nešto što će u naredne dve godine uposliti dodatno našu građevinsku operativu sa jedne strane, sa druge podiće potrošnju, bukvalno vi morate da pogledate oko sebe da ovde u svakom momentu radi 200, 300, očekuje se čak i 500 radnika, svi ti radnici negde borave, troše novac, dobijaju plate i tako dalje, a da ne kažemo o svoj potrebnoj logistici koja je neophodna za izgradnju ovako kapitalnog projekta. Predsjednik je, kao što je naglasio, on to voli da naglasi, ali to je njegova zasluga, njegova lična i zasluga politike koju on diktira i sprovodi. Jednostavno, on je taj koji je omogućio da mi sa jedne strane obezbedimo i izgradimo te radne zone, da postanemo atraktivni za potencijalne investitora, sa druge strane da država sa svojim subvencijama stane iza tih investitora, a da mi na kraju krajeva zaposlimo ili uposlimo veliki broj ljudi i sa treće strane popunimo naše opštinske budžete iz kojih kasnije vadimo i radimo. Potpredsjednica Vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike, profesor dr. Zorana Mihajlović, posjetila je danas Šabac i sa gradonačelnikom dr. Aleksandrom Pajićem i načelnikom Mačvanskog okruga Vladanom Krasavcem razgovarala o saradnji države i grada u oblasti rudarstva i energetike. Prvoj poseti Šapcu, nakon izbora novog gradonačelnika, potpredsjednica Vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike, profesor dr. Zorana Mihajlović, po završetku radnog sastanka poručila je da je zadatak ljudi na vlasti da učine sve što mogu za sve građanke i građane da žive bolje. I zato mi je drago što smo ovde, drago mi je da grad Šabac ima svog gradonačelnika novog, upoznala sam ceo tim gradonačelnika, dogovarali smo se upravo o nekim novim drugim stvarima u oblasti energetike i rudarstva. Ono što ja mogu da poručim građanima Šapca, građanima i građankama Šapca, jeste da ćemo sada mnogo aktivnije i više da radimo na tome da gotovo sva domaćinstva dobiju mogućnost, dakle da dobiju čak i određene subvencije, da zamene svoju stolariju, svoje prozore, svoje vrata. To je prosto nacionalni interes, to je nacionalni cilj. To više nije pitanje da li mi to hoćemo ili nećemo, nego prosto zašto bismo trošili toliko mnogo energije ako ne moramo. Zašto bi nam računi bili tako visoki ako ne moraju da budu? To je jedna stvar. Druga stvar, govorili smo o obnovljivim izvorima energije. Mi hoćemo da gotovo cela Srbija ili svi krovovi u Srbiji ili bar
određeni procenat krovova u Srbiji, bilo da su kuće, bilo da su zgrade, imaju solarne panele, da ukoliko na nekoj zgradi se dogovorimo i stavimo te solarne panele, onda će naš račun za električnu energiju biti niži, onda ćemo mi koristiti zeleni izvor energije, a kada nismo tu, pa opet ti solarni paneli prave električnu energiju, ta električna energija ulaziće u sistem, pa će nam se to sačuvati za neki naredni mesec i opet ćemo biti kao domaćinstva na dobitku, a država će biti također na dobitku zato što ćemo koristiti zeleni izvor energije. Aleksandar Pajić rekao je da je potpredsjednica Mihajlović istinski prijatelj građana Šapca i zahvalio je na pomoći i podršci prethodnih godina, naglašivši da je grad Šabac napokon postao partner svojoj državi i zajedno sa vladom Srbije postao deo razvoja zemlje. Grad Šabac je napokon postao partner svojoj državi i zajedno sa svim ministarstvima, zajedno sa vladom Republike Srbije pravimo Šabac kao grad budućnosti. Siguran sam da ćemo razvojem industrijske zone, dovođenjem velikog broja investitora i velikim infrastrukturnim ulaganjima koje će država imati u narednom periodu omogućiti boljitak za svakog našeg građanina. Sastanku je prisustvovao i narodni poslanik iz Šapca Boban Birmančević, koji je rekao da je dobro poznato kako funkcioniše ministarstvo kojim rukovodi ministarka Mihajlović, odgovorno, precizno i sa velikim rezultatima. Sve ono što možemo i što drugi su primenjivali u ranijim godinama, mi ćemo u Šapcu kao neko ko živi u gradu koji je jedan od najuspešnijih gradova po energetskoj efikasnosti, koji je prvi u projektima koji su vezani za zelene proizvode, računamo da uz podršku Zorane Mihajlović ćemo biti top destinacija za investitore, ali sve ovo što radimo nije namenjeno investitorima, naravno investitorima, ali namenjeno je pre svega građanima Šapca i računajte, uz pomoć Zorane Mihajlović, Šabac ide krupnim koracima napred. Mačvanski upravni okrug i grad Šabac sa središtem su u investicionom ciklusu i privrednom fokusu Republike Srbije, poručio je načelnik Mačvanskog upravnog okruga Vladan Krasavac. Ulaganjem u sektore rudarstva i energetike, prvenstveno u sektor energetike i poboljšanje elektroenergetske mreže, povećanje gasnih kapaciteta, tim sutra potencijalnim investitorima dajemo mnogo povoljnije i bolje uslove za njihovo funkcionisanje. A tim gestom faktički ćemo doprineti ubrzanom razvoju naših lokalnih samouprava na Mačvanskom upravnom okrugu, a samim tim i grada Šapca. O partnerstvu države i grada Mihajlovićeva poručuje da je tu da podrži sve projekte u Šapcu. Šabac je jedan od gradova koji ima potpunu, onako rekla bih, bazu sa ljudima koji su zainteresovani sa gradonačelnikom, da na tome možemo zajedno da radimo. Naravno, neću da govorim sada o tome da smo uložili preko 10 milijardi dinara u prethodnih nekoliko godina u putnu infrastrukturu. U sam grad Šabac smo uložili gotovo milijardu dinara, uglavnom u lokalne puteve, zato što tamo niko nije hteo da ulaže u puteve. Uložili smo i uložit ćemo, dakle, u novu energetsku infrastrukturu. Nema dolaska investitora ako nema put, ali ako nema isto tako sigurno napajanje električnom energijom. Dakle, ono što je moje obećanje gradu Šapcu, ali pre svega gradonačelniku, da nijednog trenutka neće biti sam, da sve što možemo da podržimo i pomognemo, mi ćemo to uraditi. Svaki projekat koji treba da radimo zajedno, radit ćemo zajedno. U narednih mjesec ili dva dana projekti će otpočeti sa realizacijom, izjavila je Mihajlovićeva, podsjetivši i da je u prethodnim godinama uloženo 10 milijardi dinara u putnu infrastrukturu u ovom kraju, a milijardu dinara u lokalne puteve. Centar za stručno usavršavanje je danas obeležio 8 godina postojanja Parka nauke. Tim povodom ovaj jedinstveni park na otvorenom prostoru u kom su prikazani autentični primjeri naučnih fenomena posjetila su deca predškolske ustanove Naše dete iz vrtića Đurđevak i Veverica. U Centru za stručno usavršavanje 26. marta 2013. godine je otvoren Park nauke na otvorenom prostoru, prvi takve vrste u Srbiji. Ovaj projekat je ostvaren u saradnji sa Institutom za fiziku, Društvom fizičara Srbije, Centrom za promociju nauke i Narodnim muzejom u Šapcu. Inicijatori ovog projekta su profesor Mirjana Božić-Popović, magistar Tatjana Marković-Topalović i doktor Goran Stojićević. Inače, cilj naučnog parka jeste da na otvorenom javno dostupnom prostoru pokaže
pokaže naučne fenomene i da se posetioci sa njim upoznaju na interaktivan način. Park nauke kao jedno dobro mesto za učenje i zabavu nije prepoznat samo u Šapcu, nego širom Srbije. Preko 200 poseta smo imali iz cele Srbije, iz svih škola i naš park nauke više nije prepoznat samo u Šapcu, nego u celoj Srbiji je prepoznat kao jedno dobro mesto za zabavu i za učenje za najmlađe naše sugrađane. Međutim, moram da vam se pohvalim da naš park nauke posećuju i porodice sa malom decom. Imali smo i nekoliko organizovanih grupa penzionera koji su posetili park nauke, a i naši mladenci prilikom venčanja koriste park nauke da se fotografišu. Uz pomoć Centra za promociju nauke mi smo u zadnje 4 godine nabavili 7 instalacija i očekujemo još 3 instalacije da će biti urađene do kraja juna meseca, a u planu nam je da uradimo i virtualnu šetnju kroz park nauke, tako da bi, ja se nadam, u toku druge polovine godine i to bilo završeno, da bi mogli naši posetioci da zbog korone, znači, mogu da obiđu park nauke i virtualno. Turistička organizacija grada Šapca je park nauke na otvorenom uvrstila kako na turističku mapu grada, tako i Srbije. Šabački park nauke je odredište đačkih ekskurzija koji privlači pažnju sve dece koje ga posete i posetilo je preko 12.000 dece do sada, što govori u prilog tome da su grad Šabac i park nauke mesto edukativnog, omladinskog i kulturnog turizma. Deca iz preškolske ustanove Đurđevak i Veverica su posetili Centar stručnog usavršavanja i u pratnju vaspitača su kroz park nauke prošetali i upoznali se sa mnogim naučnim fenomenima. Kroz park, koji ima 34 naučna eksponata, provela ih je stručna služba Centra za stručno usavršavanje Šabac. Gladan niko ne sme biti, poručuje porodica Jeftić iz Lipolista, čija je objava na društvenim mrežama izazvala pozitivne komentare. Meštanima sela lošijeg materijalnog stanja besplatno dele kuvani obrok. Želja im je da budu solidarni i društveno odgovorni, ali da i drugi slede njihov primer i pomažu onima koji nemaju. Od ponedeljka je pokrenuta akcija da niko ne sme biti gladan. Jelena i Darko Jeftić iz Lipolista obezbeđuju svakodnevno kuvani obrok za meštane koji nisu u mogućnosti isti sebi da priušte. Teško gde imaju sada i da rade i da se zaposle u ovakvoj situaciji za vrijeme ove pandemije koronavirusa, tako da mislim da bi trebali mnogi da se solidarišu i da učestvuju u tim humanitarnim akcijama koliko ko može. I do sada su Jeftići pomagali organizacije i pojedince. Ističu da je danas najvažnije biti solidaran i društveno odgovoran. Trudili smo se uvek kad god smo mogli da pomognemo kome god je bila potrebna pomoć, naravno. Mi kad se nismo medijski eksponirali, niti to želimo, niti nam je sad ovo bio cilj. Ali prosto ta objava koju smo objavili na Facebooku je naišla na ove veliki odziv ljudi i podrške i svega, tako da prosto neverovatno nešto se desilo, eto, da su ljudi prepoznali tu humanost i da bi trebalo da i više ljudi i nas privatnika učestvuje u nekim takvim humanitarnim akcijama, bar za ovako svoje meštane. U kuhinji novootvorene porodične firme na meniju je nekoliko jela domaće kuhinje, koja se dele građanima lošijeg materijalnog stanja. Osoblje je također podržalo akciju. Zadovoljni smo jako sa našim osobljem. Kuverica, znači svi su kako treba i rade svoj posao onako odgovorno. Jelena i Darko kažu da će obroke deliti sve dok postoji potreba za tim. Iako su tek počeli sa radom, ne predstavlja im problem da ono što preostane podele sa svojim meštanima. Jeftići se pored mesare gde se kuvaju obroci, godinama bave trgovinom stoke. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 1400 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku za stručno osposobljavanje za radna mesta policajac, 480 polaznika, saobraćajni policajac 250, granični policajac 270 polaznika i policajac za rad u zajednici 400 polaznika na području Policijske uprave Beograd i 26. Područnih policijskih uprava kandidati se mogu prijaviti do 8. aprila, a uslovi konkursa se nalaze na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i Centra za osnovnu policijsku obuku. Na teritoriji Mačvanskog okruga, prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, potvrđeno je 148 novoobolelih od COVID-19.
Od toga najviše u Šapcu 74 i Loznici 25. Ukupan broj aktivno obolelih na teritoriji okruga je 1574, u Šapcu 720. Prema izveštaju iz Šabačke opšte bolnice u protekla 24 sata obavljeno je 28 pregleda u trijažnoj ambulanti infektivnog odeljenja, a hospitalizovana su 82 bolesnika. 5 pacijenata je na respiratoru, dok su 2 na neinvazivnoj ventilaciji. Nažalost, jedan pacijent je preminuo. Samo zajedničkim delovanjem možemo se izboriti sa epidemijom koja ugrožava život i zdravlje nacije. Najefikasniji način u ovoj borbi je masovna vakcinacija. Kako bi u što skorije vreme pobedili epidemiju i vratili se redovnim aktivnostima, još jednom apelujem na sve vas da se vakcinišete i pomognete sebi, svojim porodicama i svojoj državi, navodi se u saopštenju načelnika Mačvanskog okruga Vladana Krasavca. Trenutna epidemiološka situacija na području Republike Srbije i Mačvanskog upravnog okruga nije povoljna. Karakteriše stalno povećanje broja inficiranih građana, hospitalizovanih pacijenata i preminulih lica. Uprkos merama koje se sprovode, i dalje je prisutno uvećanje parametara, a zdravstvene ustanove skoro da i nemaju slobodnih mesta za zbrinjavanje obolelih. Jedino rešenje u borbi protiv epidemije je da se, pored poštovanja naloženih mera, što veći broj naših građana vakciniše. Država Srbija je obezbedila dovoljan broj vakcina i mogućnost izbora. Kako bi se postupak imunizacije što efikasnije sprovodio, neophodno je da se gradonačelnici gradova i predsednici opština sa područja Mačvanskog upravnog okruga aktivno uključe u ovaj proces. U svim privrednim subjektima i kompanijama koje posluju na teritoriji lokalne samouprave, potrebno je uz pomoć rukovodstva organizovati anketiranje zaposlenih. Svako lice zainteresovano za vakcinaciju uz navođenje tipa vakcinacije prijavljuje se putem portala e-uprava. Po dobijanju spiskova lica zainteresovanih za vakcinaciju, organizovaće se postupak vakcinacije po prioritetima. Sve dodatne informacije mogu se dobiti od Zavoda za javno zdravlje Šabac na kontakt telefon 015 300 550 i e-mail kabinet@zjz.org.rs. Premijera pozorišne predstave na Pučini u izvođenju glumaca Šabačkog pozorišta biće održana 30. marta. Ovo scensko delo poljskog dramskog pisca Slavomira Mrožeka adaptirao je i režirao Ivan Tomašević. Predstava će biti odigrana na velikoj sceni Ljubiša Jovanović sa početkom u 19 časova. Komedija na Pučini, u kojoj se glumci poigravaju ozbiljnim temama kao što su poštovanje i prijateljstvo, delo poznatog poljskog dramskog pisca, scenariste, karikaturiste i satiričara Slavomira Mrožeka, premijerno će biti izvedena u Šabačkom pozorištu na velikoj sceni Ljubiša Jovanović. Iza premijere, koja je definitivno zakazana 30. marta, stoji višemesečni rad glumaca Šabačkog pozorišta kao i reditelja Ivana Tomaševića, koji potpisuje i adaptaciju i izbor muzike u ovoj predstavi. Tomašević kaže da su i pored pridržavanja propisanih mera radili opušteno i sa zadovoljstvom. Pa evo, s obzirom na to da odavno nešto nismo radili, eto, dočekali smo da se steknu uslovi, naravno poštujući sve mere koje su propisane. I evo, imam priliku još jednom da pozovem naše gledalce, našu publiku, da dođu i da ih zamolim da i oni ispoštuju mere koje su propisane da bi bili svi bezbedni. Glumci ne kriju zadovoljstvo što će posle dužeg vremena moći da izađu pred publiku. Konačno, red je bio, mislim, gladni smo rada, što bi se reklo. Evo, među vremenu smo počeli još jednu predstavu da radimo, hvala je Bogu. Još samo da dočekamo da nam se ono publika vrati u pravom broju, da to bude onako kompletan užitak. Ovo, što se ove predstave konkretno tiče, volim, prošto smo svi iz ansambla, mislim, računajući i Ivana, koji je naš kolega, pa je on režirao, tako da mi je ono baš bilo super, pogotovo što sa Vladimirom Milojevićem, koji mi je partner u ovoj predstavi, imao sam dobru saradnju, tako da bilo mi je zadovoljstvo. Bliži se premijera, tu je i biće to okej sve. Pored 4 ženske uloge koje igraju glumice Dragana Radojević, Aneta Tomašević, Kristina Pajkić i Slađana Pajčić, dodata su i 2 muška lika koje igraju glumci Siniša Maksimović i Vladimir Milojević.
Njih dvojica tumače likove dva profesora koji su naratori u celoj priči, ali u neku ruku i kritičari. Rožek je izazovan bio za nas, pogotovo na ovakav način da ga sagledavamo iz jednog ugla novog, preispitujemo neke teze on koje tu stavlja, to je uloga naša dva lika, jeli Sićinog i mog. Mi smo ti profesori koji zastupaju oprečne stavove, oprečne teze i koji su tu da malo jeli, ozabave čitavu priču na dodatno neki zanimljiv način i nadam se da ćete to svidjeti i publici. Koliko se i publika uželjala pozorišta, govori i podatak da za premijerno izvođenje ove predstave vlada izuzetno veliko interesovanje. Biletarnica pozorišta radi od 18 do 20 časova i 2 sata pre početka predstave, a premijera predstave na Pučini je, da ponovimo, 30. marta sa početkom u 19 časova u Šabačkom pozorištu. Kao deo nacionalnog tima 4 kajakaša, Zorke i 2 trenera završili su pripreme u Turskoj. 6 nedelja rada proteklo je prema predviđenom planu, a po povratku u Šabac za našu televiziju govori savezni trener Uroš Pavlović i najmlađi reprezentativac Branko Lagundžić. Ovo su bile prve bazične pripreme ove godine veslačke, znači odradili smo zimu i takozvani suvi trening, bilo je jako dobro, onda smo otišli na 6 nedelja, dakle, u Tursku. I bilo je veoma dobro, na veoma visokom nivou, momci su izdržali i odradili sve što se od njih tražilo, tako da smo se vratili dobro spremni da počnemo treninge specifične za ovu sezonu. Ova sezona biće izuzetno duga, teška, sa velikim brojem takmičenja. Da, veliki broj takmičenja, izborno takmiče za olimpijske igre, evropsko prvenstvo, same olimpijske igre, prvenstvo sveta i tako dalje. Umeđu vremenu interna izborna takmičenja, prvenstvo Srbije i tako dalje, veoma duga godina sa dosta takmičenja, ali dobro, imali smo takve godine ranije, tako da ništa novo. To su mi prve senjorske pripreme gde sam u početku bio onako malo uplašen da li ću moći da treniram sa njima i osjećao se biti veoma naporno, ali sam uradio dobro pripreme i veoma sam zadovoljan kako je sve proteklo i vreme je bilo super što nam je omogućilo da možemo da veslamo svaki dan. Očekuje me prvo nacionalno izborno takmičenje krajem aprila, gde kasnije, kako prođemo tu, imamo takmičenja za mlađe seniore i seniore Evropsko i svjetsko prvenstvo. Sportski vikend obeležit će i utakmica 6. kola play-offa rukometne Arkus lige između Železničara i Metaloplastike, kao i vaterpolo utakmica Šapca i Banjice. Rukometašice Medicinara gostuju Inđiji, ekipi Železničara. Na kraju informativne emisije gledamo kako nas vreme očekuje sutra i za vikend u Šapcu. U Šapcu sutra pravo prolećno vreme, sunčano i toplo sa temperaturom do 19 stepeni. Hemisol S. Za zaštitu semena od divljači i ptica. Zaštitite seme na vreme. Hemisol S. 064 086 0370. Izgleda drugačije. Jeste. Nezaboravne fotografije u visokoj rezoluciji i kvalitet 8K videa bolji od bioskopskog. Zaista je drugačije. Rekao sam ti. Oseti preciznost Samsung S21 serije uz dodatni popust. Na poklon dobijaš sat i treću godinu garancije. MTS, tvoj svet.
Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Na licu mesta. Hvala na poverenju. Ostanite uz program regionalne radio televizije AS.